Ruski raketni sistem Sarmat može istovremeno da pogodi nekoliko ciljeva na teritoriji potencijalnog neprijatelja, piše Daily Express. Satana 2 meri neverovatnih 116 stopa u dužinu, to je 35 metara. Raketa je teška 220 tona i sastoji se od više nezavisnih ciljanih jedinica. Ovo vam omogućava da istovremeno pogodite nekoliko ciljeva, navodi se u članku. Prema Američkom centru za strateške i međunarodne studije, raketni sistem je sposoban da pokrije udaljenost od 6200 do 11180 milja, to jest od 10.000 do 18.000 km, odnosno pokriva celu teritoriju Evrope i veći deo Sjedinjenih Država. Raketa se razlikuje od bilo koje druge u vlasništvu svetskih supersila, a svi njeni delovi se proizvode nezavisno. Ona je u stanju da izazove smak sveta, zaključuje list publikacije. Predsednik Rusije Vladimir Putin rekao je u četvrtak tokom obraćanja Saveznoj skupštini da će Rusija uskoro demonstrirati nove teške ICBM Sarmat na borbenom dežurstvu. Sarmat je strateški raketni sistem sa interkontinentalnom balističkom raketom teške klase na tečni pogon, zameneći instalacije Vojvode koje su trenutno u upotrebi u strateškim raketnim snagama.